Effenberg. Evo sada prilike za kontranapad, Savičević, Pančev, Savičević, Dejan Savičević u 100% šansi i to je 2-1 za Crvenu zvezdu. Dejane, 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 kakvo slavlje! Binić, Savičević traži loptu, Savičević, dobar udarac Savičevića, 3:0. Dejo, Dejo, Dejo! To samo može Dejan Savičević. Jedanaesti, 12. minut drugog poluvremena, 3:0 za Crvenu zvezdu. Pogledajte. Kompjuterski precizan udarac, ali i divna kombinacija Binić-Savičević. Ko će šutirati? Savičević. Gol! Gol, gol, gol! 1:1. Dejan Savičević. Savičević. I dalje kontroliše loptu, šansa za Savičevića i fantastičan gol, 1:1. Dejan Savičević. Fudbaler koji zaista u fudbalu sve zna. 1:1. 51. minut utakmice, da vidimo još jedan put solo prodor, pročetao se kroz odbranu domaćih Dejan Savičević i postigao veoma važan gol. Crvena zvezda sada može mirno da igra. Vidite kako je vešto prošao Dejan Savičević, pravi slalom i neodbranjivo u mrežu Kellera. Je postigao Dejan Savičević. Evo sada Savičevića ponovo. Savičević, Savičević! Bravo, Dejane! Gol, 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 gol! 2:0 za Crvenu zvezdu! Minut, Dejan Savičević iz solo akcije. Pogledajmo još jedan put. Takvog majstora Evropa nema.